Nakon sastanka sa predsjednicima PDP-a i SDS-a, gradonačelnik Banja Luke istakao je danas da je najgora činjenica to što niko od nadležnih institucija ne reaguje na kriminal i korupciju koji se dešavaju u ovom gradu. Mi očekujemo rad tužilaštva. Ja sam ovdje pozvao poslanike, predstavnike političkih stranaka, sve naše institucije da u pravom smislu te riječi, ako treba, evo ja sam spreman kao gradonačelnik da naredne sedmice, ako opet ne bude u tom smislu reakcije od, ako u tom smislu ne bude reakcije od institucija, da se ne libimo otići ispred tužilaštva. Da odemo, da pošaljemo poruku. Lideri PDP-a i SDS-a podržali su gradonačelnika u borbi protiv kriminala i korupcije u Banja Luci, rekavši da dalje procedure zavise od nadležnih institucija. Mislim da je naša podrška u tome da istraje na tom putu i da je sada na potezu pravosuđe, odnosno organi koji su nadležni za dalje postupanje. Mislim da je to veliki test i ispit za njih, vjerujem da će odgovoriti zadatku, ukoliko ne odgovore, mi ćemo tražiti odgovarajuća rješenja, tražimo podršku svih drugih, da oni koji su za to nadležni, koji su nadležni da procesuiraju kriminal i korupciju u ovom najvećem gradu u Republici Srpskoj, to i učine. I s pravom su u strahu kriminalci i lopovi, koji su ojadili i Banja Luku i Republiku Srpsku za milijarde konvertibilnih maraka. Jer možete zamisliti kakva je tek pljačka i šta nas sve čeka u oktobru sljedeće godine kada osvojimo vlast na nivou Republike Srpske i kada uđemo i u pošte, i u elektroprivredu, i u Srpske šume, i u sva druga javna preduzeća, a do tada sam ubijeđen da će se u Banja Luci razotkriti sva dimenzija jedne razorne, beskrupulozne, bahate, primitivne pljačke ovog naroda. Gradonačelnik Banja Luke najavio je da će sutra postaviti traku oko, kako je naveo, nelegalno izgrađenog objekta na gradskom zemljištu, kajak u banjalučkom naselju Borik.